U ime svevišnjeg gospodara, drag gledatelji, assalamu alaikum, dobaran dan. Dobrodošli u ovo izdanje emisije Vaš stav kanala Sahar Balkan, međunarodne televizije Sahar. Drago mi što ste ovu nedelju, odnosno ovu subotu ove sedmice zajedno sa nama i što ćemo se družiti ovih 25 minuta uz jednu zanimljivu temu. Naime, mi smo u našoj redakciji posvetili ovoj temi više prostora. Govorimo o rahmetli Ali Izetbegoviću. Već smo imali par emisija na tu temu. Jedna od njih je iz drugog ugla o kojoj smo jučer zapravo govorili. A danas ćemo u emisiji Na vaš stav govoriti opet na tu temu. Prošle sedmice smo naravno htjeli da razgovaramo na temu koronavirusa, širenja koronavirusa ne samo u Bosni i Hercegovini, nego u regionalnim zemljama. Vidjeli smo u Hrvatskoj, u Sloveniji, u Crnoj Gori. U Srbiji povećanje broja novozaraženih, počinju i smrtni slučajevi da budu brojni u odnosu na raniji period. Tako da, obzirom da smo odlučili u redakciji da malo promijenimo samu temu, u toku sedmice smo vas pitali putem naše stranice, naše web stranice balkan.sahar.tv.ir šta vi mislite o ovoj temi. Evo, dobili smo i više vaših poruka. Svakako, obratili smo pažnju na pisanje korisnika društvenih mreža i web portala. Vas ću pozvati, naravno, da budete zajedno sa nama ovih 25 minuta. Način na koji možete ostvariti kontakt sa nama na Facebooku, na Instagramu Sahar TV Balkan, na Twitteru TV Sahar Balkan. E-mail adresa vam je poznata balkan@sahartv.ir. Dva broja telefona svakako stoje vam na raspolaganju, 00387-62715-462, to je stari broj telefona. Novi broj telefona možete također koristiti, 00387-61815-019, putem Vibera i WhatsAppa. Na početku ćemo pogledati jedan uvodni prilog koji govori o rahmetli Ali Izetbegoviću, ono ukratko, u neke 2-3 minute. Nakon toga nastavljamo druženje. Rahmetli Ali Izetbegović je rođen 8. augusta 1925. godine u Bosanskom Šamcu, a preselio na Ahiret 19. oktobra 2003. godine u Sarajevu. Sahranjen je na Šehidskom mezarju Kovači u BH prijestolnici. Bio je prvi predsjednik međunarodno priznate države Republike Bosne i Hercegovine i vrhovni komandant armije Republike Bosne i Hercegovine tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu. Odrastao je i školovao se u Sarajevu, gdje je i diplomirao na pravnom fakultetu. Kao pravni savjetnik radio je više sarajevskih preduzeća. Zbog svojih političkih opredjeljenja i djelovanja, dva puta je zatvaran i osuđivan. U poznatom politički montiranom sarajevskom procesu, kao prvo u grupi od 13 muslimanskih intelektualaca, osuđen je na 14 godina zatvora. Pokrenuo je formiranje stranke Demokratske akcije i na prvoj osnivačkoj skupštini SDA 25. maja 1990. godine postao njen prvi predsjednik. Nakon pobjede SDA na prvim višestranačkim parlamentarnim izborima 1990. godine, Izetbegović je izabran za prvog predsjednika predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine. Nakon prvih poslijeratnih višestranačkih izbora 1996. godine, izabran je za člana, a potom i za predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine. Poslije 10 godina obavljanja funkcije člana predsjedništva Bosne i Hercegovine iz zdravstvenih razloga 2000. godine, podnio je ostavku na mjesto člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Autor je većeg broja publicističkih radova, studija i knjiga koje su prevedene na više svjetskih jezika. Bio je intelektualac i mislilac podjednako prihvaćen i na istoku i na zapadu, čemu svjedoči veliki broj nagrada koje je dobio na svim stranama svijeta.
bio jednako prihvaćen i kod američkog senata i kod iranskih vlasti. Dobio je nagrade iz Malezije, Katara, Francuske, od pape Ivana Pavla II, od brojnih demokratskih foruma koji promiču mir i demokratiju. Tako da je Alija Izetbegović bio poznat kao lider, mirotvorac, borac za istinu, koji je jednako bio prihvaćen i u islamskom svijetu i na zapadu. A to potvrđuje i činjenica da su njegova djela prevedena na brojne jezike svijeta. Njemački, engleski, arapski, turski i persijski jezik. I ovo, to je bio uvodni prilog o rahmetli Aliji Izetbegoviću, kojem se ovo približava godišnjica preseljenja na Hirat. Bosna i Hercegovina je izgubila veliku osobu, možemo reći već te 2000. godine kada je došlo do njegove odluke da se penzioniše, da tako kažemo, iz svijeta politike, ali u svakom slučaju pokušaju svojim uputama, svojim mudrim riječima da pomogne političkom kadru Bosne i Hercegovine, ne samo stranci SDA, već i drugima koji zapravo žele dobro Bosni i Hercegovini. U svakom slučaju, on je ostavio velikog traga na naše društvo. A mi ćemo sada pogledati šta su nam poslali naši gledatelji iz različitih krajeva svijeta. Imamo par poruka iz Bosne i Hercegovine, ali i iz inostranstva. Prva poruka, prvi stav dolazi od gospodina Esada iz Sarajeva. Esad iz Sarajeva kaže: ja lično imam poseban stav o ulozi Bošnjaka na ovim podnebljima. Rahmetli Alija Izetbegović je Bošnjak koji je jedan od rijetkih bio svjestan te uloge. Znao je Alija da smo mi odabrani narod da čuvamo islam na ovim područjima. Mi nismo svjesni da smo mi jedini državotvorni narod u srcu krstaške Evrope i da nas samo Allahova milost čuva od istrebljenja. To je jedini razlog što je Bosna ovakva kakva jeste. Sjetite se samo embarga, pa kada se armija Bosne i Hercegovine formirala kao vojna sila, onda su na brzake skrojili Dayton, samo da bi spriječili formiranje centralizovane Bosne i Hercegovine. Sve je to znao rahmetli Alija i cijelo vrijeme je upozoravao na ono što nas čeka. Vjerujte mi da su Bošnjaci svjesni koju historijsku ulogu imaju u očuvanju dini islama na ovim područjima, prepali bi se do kostiju. Allah je htio da imamo Aliju koji je postavio temelje bosanske države i sve probleme koje imamo ćemo prebolovati, ali bit će još borbe i odricanja. Samo trebamo prepoznati istinske prvake koje će Allah poslati nama Bošnjacima. Esad iz Sarajeva, hvala gospodinu Esadu i na ovom stavu. Naredna poruka, naredni stav dolazi nam iz Prozora. Ermin iz Prozora kaže: Alija Izetbegović je najveća bošnjačka politička ličnost pod čijim liderstvom smo formirali državu, vojsku, televiziju i povratili identitet. Čovjek koji je cijeli život posvetio za svoju vjeru, narod i državu. Da nije bilo Alije, danas ne bi bilo Bosne i Hercegovine. Ermin iz Prozora. Hvala gospodine Ermine. Evo vidjeli smo da u ove dvije prve poruke, prva dva stava, vidimo koliko je zapravo bio upečatljiv lik i djelo rahmetli Alije Izetbegovića. Naredna poruka dolazi također iz Sarajeva. Selma iz Sarajeva kaže: rahmetli predsjednik Alija Izetbegović mnogo je učinio za našu domovinu. Bio je od rijetkih predsjednika koji su poštovali i na istoku i na zapadu. Naravno, još jedna činjenica. Rahmetli Aliju su poštovali na istoku i na zapadu, a svakako i na sjeveru i na jugu. U svakom slučaju jedna upečatljiva ličnost. Hvala Selmi iz Sarajeva. Naredna poruka, naredni stav dolazi od gospodina Davuda iz Tuzle. Davud iz Tuzle u odgovor na naše pitanje da li je rahmetli Alija Izetbegović pomogao u formiranju prosperitetne države je rekao: na putu smo da budemo ako Bog da. A rahmetli Aliji da Bog da džennet za sve što je uradio. Hvala gospodinu Davudu iz Tuzle. Vidjeli smo da mi još uvijek se nalazimo na tom putu da budemo prosperitetna zemlja, razvijena zemlja, multikulturalna, multikonfesionalna. U svakom slučaju imamo te osnove.
Sve zavisi od nas kako ćemo zapravo to provesti u djelo. Još jednom hvala gospodinu Davudu iz Tuzle. Zlatko iz Sarajeva. Malo drugačija poruka, malo drugačiji stav. Odmah nam je rekao, ne zamjerite mi što ću napisati ono što zaista mislim. Alija Izetbegović se od početka do kraja borio za etničku podjelu ove zemlje, a potom za stvaranje svoje privatne državice u kojoj bi vladajuća ideologija bila vehabijski islam. Većim dijelom je postigao njenu etničku podjelu, ali srećom bosanski muslimani su odbacili planiranu vehabizaciju. Gospodin Zlatko iz Sarajeva, vidjeli smo malo drugačiji stav, vjerovatno zasnovan na nekim drugačijim podacima, ne drugačijim podacima, nego na osnovu onih podataka koje je on lično koristio za ovu analizu. Svakako, gospodinu Zlatku, hvala na ovom stavu. Naredna poruka, naredni stav dolazi nam od gospodina Ernada iz Frankfurta. Ernad iz Frankfurta kaže: Rahmetli Aliju Izetbegovića smatram jednom od najsavremenijih boraca za demokratiju, ljudska prava i ravnopravnost muslimana, ne samo u Bosni i Hercegovini, već i šire. Alija Izetbegović je svojim zalaganjem postavio temelj za izgradnju samostalne Bosne i Hercegovine kao države. Nažalost, su ideali za koje se on zalagao danas nestale u sitnom politikanstvu i borbi za novcem i vlašću. Smatram da posle njega nije se pojavio ni jedan državnik u redom Bošnjaka koji bi na adekvatan način predstavio naš narod i našu državu. Nadam se da će mlade generacije, kako budu učili o našem ocu nacije, drugačije gledati na sve to, te shvatiti veličinu Alije Izetbegovića kao intelektualca, ali i bitnost njegove ideologije o nedjeljivoj Bosni i Hercegovini. Ernad iz Frankfurta. Hvala gospodinu Ernadu. Još jedan stav iz Sarajeva. Ernad iz Sarajeva nam kaže: Alija Izetbegović je imao više uloga kao i više identiteta. Uvijek je isticao da je bio Bošnjak, musliman, geografski Bosanac, bio je muslimanski evropski intelektualac. Alija Izetbegović je bio intelektualac i mislilac podjednako prihvaćen na istoku i zapadu, čemu svjedoči veliki broj nagrada koji je dobio na svim stranama svijeta. Bio je jednako prihvaćen i kod američkog senata i kod iranske vlasti. Dobio je nagrade iz Malezije, Katara, Francuske, od papije Ivana Pavla II, od brojnih demokratskih foruma koji promiču mir i demokratiju. Tako da je Alija Izetbegović bio poznat kao lider, mirotvorac, borac za istinu, koji je jednako bio prihvaćen i u islamskom svijetu i na zapadu. To potvrđuje činjenica da su njegova djela prevedena na brojne jezike svijeta, njemački, engleski, arapski, turski, također i mnoge druge jezike. Hvala Ernadu iz Sarajeva. Naredna poruka, posljednji stav u ovom dijelu kojeg smo za vas pripremili, dolazi iz Leskovca. Ivan iz Leskovca kaže: Alija Izetbegović je u trenutku dezintegracije državne zajednice koja je postojala decenijama i zvala se Socijalistička Federativna Republika Jugoslavija, bio na čelu Republike Bosne i Hercegovine kao takav učesnik neuspješnih dijaloga republičkih rukovodstava o perspektivama i mogućim rješenjima. Njegova konstruktivnost je delimično iskazana u prijedlogu sačinjenim sa predsjednikom Makedonije Gligorovim, ali orijentacija na formiranje nacionalne stranke SDA kao odgovor na SDS i HDZ govori da je išao u susret krvavom raspletu koji se odvijao po nacionalnoj i vjerskoj osnovi. Nije djelovao ubedljivo u mirotvoračkoj misiji i nije sačuvao integritet Bosne i Hercegovine kao multikulturalne i multikonfesionalne zemlje. Svaki ratni huškač je i u njegovom djelovanju mogao da pronađe osnovu za svoje, nažalost, opšta militarizacija društva, krah institucija, neiskrena savezništva sa Tuđmanom i oslanac na međunarodnu pomoć nisu osnova stvaranja evropske države i klice su razdora i danas prisutne. Ovo ne umanjuje krivicu drugih, prije svih srpskog rukovodstva sa Pala, koje su razarali prošlost i sadašnjost tri naroda. Gospodin Ivan iz Leskovca.
Hvala gospodinu Ivanu iz Leskovca i svima koji su poslali svoje odgovore, svoje stavove na ovo naše pitanje o Rahmetli Ali Izetbegoviću. Mi ćemo sada nakratko odmoriti se. Prepuštamo vrijeme našim kolegama u režiji. Nakon toga vraćamo se opet u studije. Vidjet ćemo šta su korisnici Instagrama, Twittera i naravno web portali pisali o ovoj temi. Budite sa nama. Nastavljamo druženje. Imamo otprilike još nekih 9 minuta do kraja naše današnje emisije. Odmah ćemo preći na postove koje su postavljeni na Instagramu. Instagram. Muzej Alija Izetbegović je prvi koji smo posjetili. Kaže, vjerujem da je Bog stvorio ljude slobodnim i jednakim, da ne postoje niže i više rase, ni dobri i zli narod. Vjerujem da ljudi sa sobom nose jedan broj neotuđivih prava, da vlast nema ovlaštenja da ta prava uskraćuje, kao što ne vjerujem u neograničena prava većine, jer tiranija većine je tiranija kao svaka druga. Vjerujem da je mjerilo slobode odnos prema manjinama, a sloboda mišljenja je prije svega pravo da se drugačije misli itd. U tom je najkraćem sadržano moje razumijevanje demokratije. Moja vizija Bosne je jasna, cjelovita i demokratska zemlja. Ovo je dio govora Rahmetli Alije Izetbegovića prilikom obraćanja na ceremoniji dodjele međunarodnog priznanja za demokratiju u zgradi Ujedinjenih nacija u Njujorku marta 1997. godine. Muzej Alije Izetbegovića, vidimo i fondacija, vidimo da posljednjih dana mnogo toga radi na promoviranju njegovog dijela i životnog rada. Naredni post, Din i Islam. Ja neću Islamsku republiku, ali ja hoću da se Islam održi na ovim krajima, pa kome pravo, kome krivo, Alija Izetbegović. Naredni post, akos.ba. Ostani uspravan, kako ćeš pognuti glave ispod zvijezda. Kojim god putem da kreneš, na kraju čeka smrt i sve se završava propašću i ti ćeš umrijeti i ovaj svijet će umrijeti. Zato ostani uspravan. Alija Izetbegović, datum rođenja 8.8.1925. godine, preseljenja na Ahiret 19.10.2003. Naredni post na Instagramu, Faiza Books. Zanimljivo je prevod jedne od njegovih knjiga na arapski jezik, Bijeg iz zatvora. Naredni post odnosi se na susrete koje Rahmetli Alija Izetbegović imao Mohamed Ali. Također post je na turskom jeziku, ali je zanimljiva bila ova slika i objavljena je u ovim danima. Vidjeli smo i 29 komentara u ovim danima kada se evo približavamo dan obilježavanja preseljenja na Hidret Alije Izetbegovića. Naredni post, bosanski heroj Alija Izetbegović. Također jedna zanimljiva fotografija osobe, vjerovatno sa kćerkom koja je došla na mezar Rahmetli Alije Izetbegovića i proučili su Fatihu i da položili cvijeće. To što se tiče Instagrama. Odmah ćemo preći i na Twitter. Twitter je bilo zaista dosta tema na Twitteru. Postovi koji su objavljeni, prvi je od Hišama Hafizovića. Svi treba da se upitamo šta smo učinili da ova zemlja bude jača, bolja i po mjeri svih njenih građana. Alija Izetbegović, prvi predsjednik Nezavisne Bosne i Hercegovine. Hišam Hafizović setio se ove njegove rečenice. Naredni post, opet muzej Alije Izetbegović. Proteklog vikenda muzej Alije Izetbegović posjetilo preko 80 mladih sa područja Bijeljine i Janje. Uz poštovanje svih epidemioloških mjera, mladi su imali priliku detaljnije se
upoznati sa likom djelom Alije Izetbegovića, prvog predsjednika predsjedništva Bosne i Hercegovine. Vidjeli smo da je post imao mnogo čitanja. Ermin Zec, u politici se moraju realno gledati stvari. Želje, lijepe namjere, zavaravanje i samo zavaravanja. Ništa ne pomaže, više odmažu. A također naveo je i jedan od članaka faktora.ba kako je Alija Izetbegović savjetovao aktiviste SDA. Nikad nemojte prešutjeti laž. Jedna od zaista važnih činjenica. Nađa Berberović, čast nam je pozvati vas na izložbu fotografija Alije Izetbegović između istoka i zapada koju muzej Alije Izetbegović organizuje u saradnji sa KSC Vogošća. Otvorenje izložbe je 14.10.2020. U 18 sati. Ulaz je besplatan. Naredni Twitter, Belisarius, prihvate način na koji zapad radi, a ne način na koji on živi. Alija Izetbegović govor na skupu dobitnika Fejsalove nagrade Kairo 21. januar 1995. godine. Vidjeli smo evo još jedna poruka, važna poruka i uputa rahmetli Alije Izetbegovića. Faktor.ba. Kako je Alija Izetbegović savjetovao aktiviste SDA? Nikada nemojte prešutjeti laž. Ona ima razorno dejstvo. Zaista ova rečenica je posebno važna u današnje vrijeme. Ne zbog pitanja gornjeg, ovog prvog dijela rečenice, nego zbog ovog drugog dijela gdje se govori o razornom dejstvu, posebno u ovim uvjetima kada vidimo da se Bosna i Hercegovina nalazi u specifičnim uvjetima. Naredni post na Twitteru, ambasador Hercegovine, Mostar je iznad svih političkih i ideoloških razlika. Mostar je ideja, u narednom tweetu se kaže. Sve što bosanski misli je za jedinstveni Mostar Alije Izetbegović. Vidimo i Mostar u kakvim se sada trenutno uvjetima nalazi. Nakon 12 godina vjerovatno će održati se lokalni izbori, pa vidjet ćemo zapravo šta će se dešavati u tom gradu. Naredni tweet, Fuad Đidić. U prelomnom vremenu historije Bosne i Hercegovine, Bošnjaka, Alija Izetbegović je mogao voditi zemlju ka njenoj suverenoj nezavisnosti jer je artikulisao strast miliona za slobodom. On je crpio inspiraciju iz univerzalnog duha filozofije i misle oslobođenog čovjeka. I još jedan tweet, my top two su Alija Izetbegović i Malcolm X Ahmed, koji je opisao na engleskom jeziku, a imamo u postu da je Arab. U svakom slučaju, mnogo toga je zapravo objavljeno i na Twitteru. Mi ćemo sada nakratko se odmoriti. Nakon toga vidjet ćemo zapravo šta su pisali web portali i naravno šta je tema naredne sedmice. Evo, stigli smo do kraja našeg današnjeg druženja. Mislili smo nešto reći o tome šta su pisali web portali na internetu, međutim nećemo imati vremena, otprilike neki 40 sekundi samo do kraja druženja. Da podsjetimo na temu, ono što smo govorili naravno protekle sedmice, pitanje povećanja broja zaraženih COVID-19 u Bosni i Hercegovini i regionalnim zemljama. Šta je razlog tome? Da li epidemiološke mjere mogu da dovedu do smanjenja i naravno pitanje sigurnosti građana i sigurnosti zdravstvenog sistema. Vidimo da je sve već otprilike prebukirano. Opet kažem, čuvajte se, čuvajte sebe i svoje najmilije i naravno sve u vašem okruženju. Hvala vam što ste danas bili uz emisiju Vaš stav. Do narednog viđenja. Assalamu alaikum.